Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj lomi koplja s kim će u koaliciju na narednim izborima. Nezvanično, sve su bliže odluci da podršku daju Savezu za promjene. Mi smo se prijavili za opšte izbore, znači za sve nivoje vlasti. Očekujemo dogovor u vezi podrške jednom od kandidata za članova predsjedništva i predsjednika Republike. Želimo da damo podršku nekom kandidatu koji će da svoje programske ciljeve i svoje aktivnosti u ovoj kampanji uporedi sa onim što mi nudimo, i ako nađemo zaista sličnosti, ako se to bude podudaralo, želimo da naša stranka zajedno sa tim kandidatom ostvari pobjedu. Iza Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj poručuju da je sada najpotrebnije jedinstvo srpskih partija na nivou Bosne i Hercegovine. Zadovoljni smo time što Republika Srpska postoji, što Republika Srpska praktično može da funkcioniše samostalno, da ima sve svoje organe, i mi ćemo istrajavati na tome da se sve one prenesene nadležnosti sa nivoa Republike na Bosnu i Hercegovinu, znači da se u nekih narednih 10 godina vrate Republici Srpskoj. Radikali se nadaju da će poslije oktobarskih izbora srpsko jedinstvo biti uspostavljeno. Thank you.